Utakmicama 14. kola play-offa i play-outa završena je košarkaška sezona u prvoj regionalnoj ligi grupa Zapad. Polet iz Ratine, koji je prošle godine upao u ovaj rang takmičenja, dugo je bio kandidat za prvaka, ali je na kraju titulu osvojio OKK Ivanjica, koji će naredne sezone igrati u drugoligaškoj konkurenciji. Polet je u meču posljednjeg 14. kola play-offa u Kraljevu pobedio tim Zeka sa 75 iz Rače rezultatom 79-57. Najzaslužniji za osmu pobedu Ratinčana bili su Mirković sa 21 i Đekić sa 15 poena. Polet je sezon okončao na trećem mestu na tabeli iza prvaka Ivanjice i ekipe Radničkih 1950 iz Kragujevca. Ne treba sumnjati da će drugi po kvalitetu muški košarkaški kolektiv u gradu u narednoj sezoni pokušati da se domogne druge lige. Šid je prethodnog vikenda bio domaćin prve trke koja se boduje za Kup Srbije u biciklizmu u svim uzrasnim kategorijama. Kraljevački metalac je nastupio na ovom takmičenju u najjačem sastavu, ali je do podijuma stigla samo Irina Jovanović, koja je u konkurenciji mlađih kadetkinja osvojila prvo mesto ispred dve takmičarke Beogradskog Partizana. Pavle Rajović je ostao bez podijuma zbog defekta na bicikli. Na ovoj trci koja je vožena oko jezera Bruje u konkurenciji kadeta Ognjen Aleksić je bio peti, dok je Đorđe Kupusović bio sedmi u konkurenciji seniora. Slavo Ljubrašković je kod Mastersa zauzeo četvrto mesto, dok je kod poletaraca Andrija Baltić završio na osmoj poziciji.